Više od 30 godina Aleksandar Santrač jedri nebom, a svoje iskustva prenosi timskim kolegama, ali i brojnim zainteresovanim turistima željnim adrenalina. Letite bez pomoći ikakvog motora, isključivo uz pomoć vjetra i vazduha. I ono što osjetite je stvarno taj neki osjećaj koji je vrlo, vrlo teško pisati. To je jedno savršenstvo, jedan mir. I potpuna koncentracija. Znači, u paraglidingu vam se ne može desiti da razmišljate o problemima koje ste imali prošlu noć na poslu ili ne znam nije. Znači, paragliding traži potpuni fokus. Koliko razdaljenu iskusan sportista može preći, zavisi od vremena i godišnjeg doba. A kako kaže Santrač, u Bosni i Hercegovini je pri idealnim uslovima moguće preći 130 km. Kada su u pitanju visine do kojih dosežu paraglajderi, u Bosni i Hercegovini je to oko 3000 metara, a kada je u pitanju Banja Luka, obično se ide do 2000 metara. A Bosna i Hercegovina je, da kažem, idealna zemlja za paragliding. Mi imamo tu neku kontinentalnu mediteransku klimu i nemamo jake vjetrove, četirigodišnjeg doba. To je idealno za paragliding. Razlike temperatura noću i danu, pogotovo ova naša geografija i reljefi su savršeni. Super se leti u Banja Luci, u Sarajevu, u Mostaru, u Trebinju, u Doboju, u Zrenici, Cazinu. Nema zapravo grada u Tuzli, nema grada u Bosni gdje se ne leti. Upravo zbog toga i prihvatljivih cijena, pogotovo u odnosu na evropske centre, sve više ljudi koji u našu zemlju dolaze da bi letjeli, iz okruženja ali i Evrope. Osim takmičara dolaze i rekreativci, ljudi koji lete samo iz zabave i oni najviše posjećuju našu zemlju.